razgovor Putina i Šolca, šta je rečeno? Ruski predsjednik Vladimir Putin nedavno je razgovarao sa nemačkim kancelarom Olafom, a Kreml je objavio detalje ovog važnog razgovora. Razgovor je održan na inicijativu nemačke strane, a tokom razgovora su razmotrene ključne teme, uključujući situaciju u Ukrajini, rusko-nemačke odnose i sukobe na Bliskom istoku. Putin je istakao da je trenutna kriza u Ukrajini rezultat višegodišnje agresivne politike NATO-a, koja je imala za cilj stvaranje antiruske platforme na ukrajinskoj teritoriji. On je naglasio da je potrebno uzeti u obzir interese Rusije u oblasti bezbednosti prilikom rešavanja ukrajinske krize, kao i da je otvoren za obnavljanje pregovora, koje je prekinuo kijevski režim. Putin je također konstatovao da su rusko-nemački odnosi doživjeli neviđenu degradaciju u svim oblastima kao posljedica neprijateljske politike nemačkih vlasti. Ipak, ruska strana je spremna za nastavak saradnje u oblasti energetike. Ukoliko postoji interes Nemačke za to, ruski predsjednik je informisao nemačkog kancelara o naporima Rusije u cilju deeskalacije i traženja mirnih načina za rešavanje krize na Bliskom istoku. Ovo je prvi razgovor Putina i Šolca od decembra 2022. godine, a prethodno, portparol nemačke vlade Stefan Hebestreit objavio je da je nemački kancelar Olaf Scholz apelovao na okončanje ukrajinskog sukoba tokom ovog razgovora. Prenosi portal Informer.